Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, poštovani državni tajniče. Pa evo, država svake godine smanjuje iznose u proračunu za naknadu štete od elementarnih nepogoda. Vidimo da se preporučuje osiguranje, s obzirom da smo banke predali u strane ruke, isto tako su i osiguranja kao najstarija osiguravateljska kuća Croatia ili privatizirani ili su u stranim rukama. A iz ovoga ja vidim da mi opet na nečiji mlin tjeramo vodu. Da se preporučavaju osiguranja, država će subvencionirati, opet će uplaćivati se nekim ljudima koji gospodare sa osiguravateljskim kućama, koji će podizati polako premije. Ja znam iz osobnog iskustva da osiguranje kuće je bio određeni iznos, sada se on poduplao i mislim da država je uzrokovala jako puno šteta od elementarnih nepogoda, pogotovo poplave s lošim gospodaranjem vodama, nasipima, znači uzrokuje štetu, smanjuje iznose za štete i sad bi trebalo se još dati osiguravateljskim kućama novce da nas osiguravaju. Hvala. Odgovor poštovanog državnog.